Dobar dan, poštovani gledaoci. Moje ime je Ivona Drobnjak i vi gledate intervju dana. Moj današnji gost je bivši ministar financija i socijalnog staranja Milojko Spajić. Gospodine Spajiću, hvala vam što ste pristali da budete naš gost. Hvala što ste me pozvali. Pa evo, za početak, izabrana je nova vlada na čelu sa Dritanom Abazovićem. Kakvo je vaše mišljenje o ovakvoj izvršnoj vlasti i vidite li, između ostalog, krivicu i u sebi zbog toga što prethodna vlast nije opstala? Pa da odgovorim na prvo pitanje, mislim da su najveći intelektualci u pravnom svijetu već dali odgovor da je ovakav način formiranja vlade neustavan. I mi se apsolutno slažemo sa tim i mislimo da je to, da je način formiranja vlade nije ispoštovao pravne tekovine države Crne Gore. I to je sigurno jedan problematičan fakat sa kojim će ova vlada morati da se nosi vjerojatno tokom svog trajanja. A druga stvar, ne znam da li sam ja lično doprinio ovakvoj situaciji, pa potencijalno jesmo sa programom Evropa sad. Pričalo se o tome da program Evropa sad jednostavno ne odgovara političkim elitama i da su oni u nekom paničnom modu, zato što jednostavno imali ste 30 godina praznu priču svih političara na našoj sceni. Bilo je nula rezultata i jednostavno kad se pojavio neko ko je napravio realan rezultat, odnosno pričao o tom rezultatu naprijed, kada mu niko nije vjerovao, kada su ga svi osporavali i kada je neko napravio rezultat u skladu sa onim što je govorio, to je velika opasnost za političare. I vi vidite da jednostavno, tako da sa te strane je stvarno moguće da smo mi doprinijeli padu te vlade, nesvjesno naravno, ali, vidite, meni je važnije da su boljita građana i da građani imaju veće plate, dječje dodatke, staračke naknade i tako dalje, nego šta će misliti neka politička elita ili da li će nas zbog toga srušiti sa vlasti. Premijer Dritan Abazović je naveo da jedan od razloga zašto je srušena prethodna vlada je to što nije bilo dovoljno komunikacije između vlade i skupštine. Pa kako je vaše mišljenje o tome? Da li je... Kakav je bio odnos između izvršne vlasti i zakonodavne? Pa ja se, možda donekle se slažem sa tom konstatacijom. Mislim da je krivica na obje strane bila, evo, objektivno rečeno. Međutim, sa druge strane imate i situaciju da smo, recimo, evo, ja sam bio u parlamentu dva puta, mislim, bio sam skoro svakog mjeseca, ali dva puta po mjesec dana, da dolazim svaki dan u parlament. Parlamentarci su imali više nego dosta prilike da pričaju sa mnom, da razmijene bilo kakve probleme ili bilo šta drugo. Recimo, čitav decembar sam proveo praktično u Skupštini, objašnjavajući zakon o budžetu. Također u martu, vi se sjećate da smo predali i da smo u junu i julu imali sličnu situaciju prošle godine. Tako da, mislim da je bilo dosta komunikacije. Nažalost, bilo je dosta nepovjerenja, bilo je dosta nekih loših tonova koji se nastavljaju. Vi vidite da dan danas bivša skupštinska većina i čast izuzecima, odnosno demokratama i nekim nezavisnim poslanicima, praktično svi ostali, uključujući i DF, i DPS i sve ostale, napadaju bivšu, odnosno napadaju nas, kao da smo mi vlada, a ne kao da postoji neka druga vlada. Tako da ja to gledam iz te perspektive. A kako komentarišete reakcije Demokratskog fronta, pomenuli ste ih malo prije, koji navode da ste vi prevarili građane koji su vas glasali 30. augusta? Pa ja vidim Demokratski front kao dio nove vlasti. Oni su se pametno izvukli kao da nisu glasali za formiranje. Znači, svi su u vlasti osim demokrata. Svi su u vlasti osim demokrata i par nezavisnih poslanika. Tako da ova trenutna vlast po meni ima 69 poslanika. Jer vi imate DF-ovo učešće na svim mjestima, u svakom državnom preduzeću, praktično svim upravama, svim po takozvanoj dubini imate učešće DF-a, vjerovatno na većem nivou nego DPS potencijalno. Naravno i DPS sad ulazi po dubini, čuli ste da neki državni sekretari, direktori direktorata i tako dalje. U 200 mjesta sam čula da će biti tako je, tako da. Ali dobro, mislim, to je legitimno. Ja ne sporim to, samo da postavimo činjenice. Znači, DF je dio ove vlasti i vidjeli ste po tonu skupštini. Znači, nije bitno gdje ko sjedi, nego šta govori, odnosno kako djela.
Mi smo očigledno imali juče situaciju i prekjuče da je IDF i DPS i sve ostale partije su napadale program Evropa Sad. Umjesto da se da kao konstruktivna opozicija bave dijelima sadašnje vlasti. Tako da meni to odlično govori na kojoj strani je IDF i svi ostale. I u kontekstu toga posmatram sve izjave i o meni i o bilo kome drugom, Jakovu i tako dalje. Tako da, Kada ste već pomenuli izjave, vi ste bili na protestima, protestima građana, pa posle toga je to postao protest demokrata, tako kažem, u njihovoj organizaciji. Jedan od lidera Demokratskog fronta je pozvao vas i Demokratsku Crnu Goru da, Milan Knežević, da zajedno organizujete proteste. Da li ste taj poziv shvatili ozbiljno i da li možemo očekivati u budućnosti da zajedno sa njima djelujete, eto tako da kažem? Pa vidite, ja opet vraćam se na tu situaciju da ste, evo, vi ste svjedoci, gledali ste Skupštinu, nadam se, vidjeli ste da je DF bio potpuno saglasio sa onim što govori DPS i što govori trenutna skupštinska većina. I u takvoj konstelaciji stvari jednostavno je vrlo teško zamisliti neku opozicionu saradnju sa te strane. A da li biste organizovali protest sami onda bez DF-a? Mi mislimo da ćemo na izborima jako dobro da prođemo. Mislimo da ta institucionalna borba je... Ako budemo imali izbore? Pa, vidite, vi sigurno možete da odlažete izbore i da odlažete do nekog trenutka, ali mislim da odlaganje izbora ide nama u korist, iako oni misle da je to suprotno, jer jednostavno daje nam vremena da se organizujemo, daje nam vremena da bolje komuniciramo sa ljudima i tako dalje. Mislim da je jedna od stvari koja je, jednostavno, mi smo se bavili državom 16 sati dnevno. Ja ne znam da li se sjećate koliko su nas optuživali da mi pravimo u CNC stranku i tako dalje. Koliko su te optužbe bile lažne, koliko su bile nerealne. Pa jeste li pravili u CNC stranku? Nismo. Da smo pravili u CNC stranku, mi bismo već imali stranku. Razumijete? Znači, mi smo se apsolutno fokusirali na dobrobit države i na dobrobit ovog naroda ovdje. Jednostavno, uopšte se nismo ni bavili politikom. Ja sam govorio to. Niko mi nije vjerovao. Vi ste u Skupštini imali konstantne napade na nas, kao da mi pravimo stranku u CNC, da je to u stvari naš cilj Evrope, programa Evropa Sad. Uopšte nije. Znači, da su nam dozvolili, mi bismo samo nastavili reforme i nastavili da povećavamo plate, odnosno povećavamo standard građana. Ja sam govorio o tome da bismo do kraja 2023. bio je plan da bude prosječna zarada oko 1000 eura, do kraja mandata i preko toga. Tako da, to je bio naš plan. Znači, naš plan je bio jako konstruktivan i vrlo fokusiran na ekonomiju i dobrobit građana. Zajedno sa ministrom, sa bivšim ministrom Jakovom Milutovićem ste osnovali pokret. Da li možemo da očekujemo da će ubrzo taj pokret postati stranka? Već ste pomenuli izbore. Nismo još osnovali pokret, ali Rekli ste da osnujete pokret, da. Da. Pa vidite, ja opet kažem, pokret, stranka, to su neki alati da biste ostvarili neke ciljeve. Nama je cilj, kao što sam rekao, 1000 eura plata do kraja 2023. godine. Kako mogu to da ostvarim? Jednostavno, vidjeli ste u konstelaciji stvari da bez ruku u parlamentu, odnosno ljudi koji će da rade i prate vašu politiku, jednostavno, vrlo teško je u Crnoj Gori postići bilo kakvu dubinsku promjenu. Evo, imate situaciju iz decembra prošle godine. Kada sam najavio, u stvari u oktobru je bila prva najava Evrope Sad, kada sam najavio program Evropa Sad, imali ste nula poslanika koji su podržavali taj program. Na kraju smo imali 50 poslanika koji su podržali, ali ta dva mjeseca su bili mjeseci intenzivnog rada sa poslanicima i meni je drago što smo izašli s jednim programom koji mislim da je na benefit svih građana. Znači, stranku možemo da očekujemo negdje do oktobra, kada će biti izbori, nadamo se, bar. Pa opet govorim, vidjet ćemo kada su izbori. Sami ste rekli da je jako neizvjesno šta nas čeka i da se ovdje igramo nekih pravnih igrica i da li će sad izbori baš biti u oktobru. Sad čujem neke od poslanika da pominju čak i april sljedeće godine da objedinjavaju sve izbore. Mislim, tu su vidite, kada više pravo ne igra ulogu koju treba da igra,
onda posle toga sve želje mogu da postanu realnost i neko može da kaže ajmo sad da ostavimo izbore, sve izbore 2024. godine. Mislim, ono, tu su sad, ono, mašta je neograničena. Da. A pomenuli ste više puta program Evropa sad, kojim su povećane plate. Da li je taj program održiv? Pa, ukoliko je bilo ko imao bilo kakve sumnje oko tog programa, mislim da su te sumnje potpuno raspršene, gledajući rezultate za prva 4 mjeseca ove godine. Mi imamo povećanje prihoda u odnosu na prošlu godinu za 22-23%. Znači, vi smanjite poreze i doprinose, a povećate prihode. I šta vam to govori? Govori vam da ste jednostavno uspješno riješili problem sive ekonomije. I time ste dodali novu vrijednost ovoj državi, jer ste povećali plate običnim građanima, pomogli poslodavcima time što smanjujete poreze i doprinose na rad i pomogli državi time što ste povećali prihode za tu državu. Tako da mislim da smo u situaciji win-win-win, odnosno da su svi pobjednici u ovoj priči i samim tim možemo reći da je program Evropa sad u potpunosti ispunio svoje očekivanje. A kako gledate na kritike poslanika nove vladajuće koalicije u vezi sa budžetom prethodne vlade koje su čuli u Skupštini? Poslanici i novi ministar financija Damjanović su rekli da je vlada potrošila skoro svu rezervu, a nisu ni na vladi usvojili zakone od kojih su planirali 40 miliona. Da li je vlada u kojoj ste vi bili, kada se to uzme u obzir, neodgovorno ili odgovorno koncipirala budžet? Pa evo, vi ste odlično mi dali šlagvort da kažem. Znači, oni pominju tu cifru od 40 miliona da nismo usvojili zakon. Mi smo rekli da će se ti zakoni usvojiti ove godine. Razumijete? Znači, mi smo kao vlada prestali da postojimo praktično u formalnom smislu u februaru. Razumijete? Znači, mi smo imali vrlo ograničenu mogućnost predavanja zakona. Recimo, zakon o igrama na sreću je potpuno spreman. Ova vlada može samo da izađe sa tim zakonom i da ga preda Skupštini. To smo, naravno, mi trebali da uradimo ukoliko bismo bili na njihovom mjestu, ali jednostavno mi nismo tu više. Međutim, taj razlika od 40 miliona eura se lako pokriva sa 70 miliona eura dodatnih prihoda koji su veći od plana koje smo mi očekivali decembra prošle godine. Tako da, po meni, njihova priča je priča, politikantska priča, priča koja pokuša upravo zbog onog očaja i straha od uspjeha programa Evrope sad, jednostavno današnjim političarima rezultati za građanje ne odgovaraju. Oni su sad svi u panici, žele da smanje pošto poto zarade građanima, žele pošto poto da ubiju program Evropa sad. Stvarno, ono, skidam kapu nekim od tih ljudi koji su podržali i koji dan danas podržavaju. Evo, znamo da su demokrate tu iz parlamenta i da su pojedini nezavisni poslanici također tu, ali imamo i premijera Abazovića koji je otvoreno rekao da će do kraja podržavati program Evropa sad, uprkos nekim članovima kabineta koji kažu suprotno. Tako da, ja se nadam da će razum pobijediti i ja kao građanin Crne Gore želim da ova vlada uspije, kao što sam spomenuo u nekom prošlom intervju, da je nama u interesu da ministar financija, vlada i država funkcioniše na najbolji mogući način. A da li je iz sadašnje perspektive bio dobar potez osnivanje nove aviokompanije? S obzirom na to da nova kompanija posluje sa minusom, da nema izvršnog direktora pred sezonu i brojne druge probleme koji su pratili kompaniju, ajde da kažemo, od samog osnivanja. Pa ja ne vidim te probleme. Mislim da su to opet politički spinovi. Prošle godine minus je bio isključivo zbog, evo, sadašnji ministar ekonomije može da priča o tome možda mnogo bolje nego ja, pošto je bio u bordu direktora Air Montenegra. Jednostavno, to je prva godina kada kompanija kupuje avione, pravi investicije koje će koristiti u budućnosti. Jednostavno, to je razlog zašto su oni bili u jednom priličnom minusu prošle godine, ali mi smo to očekivali. Mi smo za to dali 30 miliona eura od države je investirano u Air Montenegro, očekujući za neki 5, 6 do 10 godina da će država moći ne samo da vrati tih 30 miliona, nego da jednostavno da ima i neki profit od toga. To je prva stvar. Druga stvar, vi znate da je prošle godine Air Montenegro imao rekordan za tako kratko vrijeme, imao ogroman broj letova i doveo ogroman broj turista u Crnu Goru.
i povećao konkurenciju na crnogorskom nebu. I time spustio cijene nekih drugih konkurentskih firmi, kao što je Air Serbia, kao što je Turkish Airlines i tako dalje. Oni su jednostavno morali ponekad spuštaju cijene zato što je postojao Air Montenegro, koji je održavao taj balans između cijena i kvaliteta usluga i time povećao ponudu na našem tržištu i poboljšao usluge. Naravno, je li to dovoljno? Naravno da nije. Ali čujemo da ove godine da će oni sigurno da idu jedno mnogo veće pokrivanje raznih drugih aviolinija, da će letjeti i za Francusku i za neke druge destinacije koje nisu letjeli prošle godine. Tako da mislim da je Air Montenegro apsolutno uspješna priča. U rekordnom roku meni su dolazili bivši direktori Montenegro Airlinesa koji su mi pričali o tome da treba 4 do 5 godina da bi se napravila aviokompanija. Ja sam te ljude saslušao fino, naravno, učtivo, ali mi smo napravili aviokompaniju za 3 do 6 mjeseci prošle godine, koliko se sjećate. I tako da mislim da je napravljeno malo čudo i sigurno to je doprinijelo jednoj jako dobroj sezoni prošle godine. I mislim da je, recimo, put prema Bosni i Hercegovini doprinio tome da smo imali rekordnu sezonu prema Bosni i Hercegovini. Mi smo zaradili preko 100 miliona eura prošle godine od Bosne i Hercegovine. I sve su to neke infrastrukturne stvari koje mora država da rješava, problemi koji su se taložili godinama, aviodostupnost, putevi i tako dalje. Nadam se da će i ova vlada nastaviti da investira i da nastaviti da vodi računa o krucijalnim turističkim kapacitetima kao što je aviodostupnost i apute. Da se osvrnemo malo i nove afere koje su svakog dana po jedna afera. Uhapšena je bivša predsjednica Vrhovnog suda Crne Gore, Vesna Medenica, također bivši predsjednik Privrednog suda, također neki policajci se vežu sa mafijaškim klanovima. Da li ovo predstavlja ozbiljan test za crnogorsko pravosuđe i da li je kriminal sve prisutan u našoj zemlji, jer mi negdje imamo utisak da jeste kada pročitamo sve ove poruke koje su se razmjenjivale preko Sky aplikacije. Pa sigurno, mislim da Crna Gora sad mora da dokaže, odnosno bezbjednosni sektor Ministarstva unutrašnjih poslova zajedno s upravom policije, kao i AMB i druge službe, da mogu biti dovoljno dobra podrška sjajnom početku rada gospodinu Novoviću, koji je po meni kao građanin, ja stvarno evo neću da sudim unaprijed i ne želim uopšte da na medijima se da unaprijed mi osuđujemo bilo koga ili da mi jednostavno da mi presuđujemo bilo kome, ali s druge strane tačno se vidi kvalitativni pomak da su otvoreni mnogi slučajevi, da jednostavno nelogične stvari koje su se dešavale u prošlosti, da ljudi koji su na potjernicama lagano napuste Crnu Goru i tako dalje se mnogo manje dešavaju. Tako da ja mislim da je to neki pozitivan pomak i pozdravljam napore novog tužilaštva i drago mi je zbog toga da nadam se da će Crna Gora stvarno moći da bude pravna država u pravom smislu te riječi i da ćemo moći da uživamo neku dobru distribuciju pravde koja vjerovatno nije postojala u prošlosti. I za kraj, u kakvim ste odnosima ostali sa bivšim kolegama iz vlade? Znamo sa Jakovom Milutovićem da s njim osnivate pokret, to jest nije još osnova, nego će ubrzo, vjerovatno. I da li možemo u toj političkoj partiji, ajde tako da nazovem, budućoj, da vidimo i neke druge ministre, možda premijera Zdravka Krivokapića ili možda, ne znam, Vesnu Bratić ili... Pa vidite, ja sam, prvo da odgovorim, ja sam stvarno u dobrim odnosima sa svim bivšim kolegama i generalno ja sam u dobrim odnosima sa svim političarima u Crnoj Gori, koliko god ja njih kritikovao i tako dalje, ali ja nemam neku ličnu pizmu što se toga tiče, niti ja imam bilo šta protiv njih. Ja sam ovdje u misiji da pomognem svojoj državi i to mene jedino interesuje. Mene ne interesuje šta će neko misliti o mom radu, da li će neki političar da se uvrijedi što ga nisam ispoštovao, što nisam rekao nešto što je on očekivao ili tako dalje. To me apsolutno ne interesuje, niti me obavezuje. Ovdje sam isključivo radi interesa našeg naroda
I ukoliko se, kome se sviđa, apsolutno je, apsolutno su mu vrata otvorena. Takva priča, znači priča fokusa na ekonomiju, fokusa na pravnu državu, fokusa na, na smislene evropske integracije. Mi smo svjedoci da te evropske integracije se koriste kao neka žvaka, poštapalica. Kad god nemate realne rezultate, počnete da pričate o evropskim integracijama i tako dalje. Jednostavno, šta su prave? Prave evropske integracije su dizanje standarda građana Crne Gore na evropski nivo. U suštini to je to. Znači, mi želimo da ljudi žive u Evropi ovdje. Znači, ne moraju da idu u Evropu da bi živjeli na evropski način, nego da ostanu ovdje. I to je ključ evropskih integracija. Tako da, ljudima kojima se sviđa takav koncept, više su nego dobrodošli da pričaju sa nama. Kao što sam rekao, meni politika lično ne odgovara. Ja nijesam rođeni političar, niti volim, niti uživam, niti sam neki egomanijak da uživam u aplauzima, niti imam bilo kakvu namjeru da se obogatim od politike. Ja sam relativno bogat ušao u politiku, niti me interesuje novac, niti me interesuje bilo kakav lični interes. Ovdje sam radi opšteg interesa. Koliko ljudi mogu to da prepoznaju, naravno da smo tu da razgovaramo i da vidimo na koji način i kakvim političkim djelovanjem mi ćemo najbolje da pomognemo Crnoj Gori. A jeste li razgovarali sa nekim od njih? Da li ste razgovarali, na primjer, sa bivšim premijerom Zlatom Đurđevićem? Nisam ni sa kim razgovarao i upravo zato što jednostavno nismo imali vremena. Mi smo se bavili tim sa nekim, obično političari i jednostavno novinari čak nekim inercijom me uvijek pitaju o tim personalnim rješenjima. I uvijek me pita, a šta mislite, ko treba ovo da odi, ko ono? Mislim da je mnogo bitnije od personalnih rješenja sistem vrijednosti. Znači, za kakav sistem vrijednosti se vi zalažete? Ja i Jako Milatović smo sjeli i neki najbliži ljudi iz bivšeg ministarstva financija i ministarstva ekonomije. Znači, mi smo sjeli, sjedimo zajedno, planiramo, razmišljamo o Crnoj Gori, kakva Crna Gora treba da bude za 10 godina, za 20 godina, gdje je ta vizija, gdje mi želimo da budemo. I onda, jednostavno, kada iskomuniciramo tu viziju, i da naši politički neki i poslanici i drugi politički akteri su dobrodošli da nam se pridruže ili na neki drugi način kolaboriraju sa nama. Svi su dobrodošli. Svi su dobrodošli, naravno. I jednostavno imamo, ja sam govorio o pravljenju potencijalnog instituta, koji po meni je apsolutno potreban Crnoj Gori, jer vi jednostavno nemate tu nadpolitičku viziju. Imate jednu vladu koja gura jednu neke projekte, evo mislim govorimo o Jadransko-Jonskom autoputu na primjer, koji je potpuno zaboravljen sad. Mi smo pokrenuli tu priču i imali smo intenzivne kontakte sa Bechtelom i sa Enkom i tako dalje, sa tim konzorcijom koji bi bio vjerojatno najbolje pozicioniran da gradi taj autoput. Riješili smo problem sa Bosnom i Hercegovinom i sa Albanije, jako zainteresovan za taj projekat i tako dalje. Imamo investitora koji je vrlo zainteresovan da investira. Mislim da moramo da se bavimo tako velikim strateškim pitanjima, nezavisno koja vlada je na vlasti. Tako da, eto, to je otprilike... To je to. Hvala vam puno. Hvala i vama. Hvala vama, dragi gledalci. Naredne nedelje se gledamo sa nekim novim pitanjima i novim gostima.